Čovjek kako predstavi na hire, na koji način se može, znači na koji način se njegova djela mogu povećavati, odnosno na koji način njegova djela postaju, znači da neko uradi od njegove familije neko dobro za njega, da li postoje onaj hadisi, da li postoje onaj kuranski ajet koji govori o tim stvarima. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Wa an laysa lil insani illa ma sa'a." A čovjeku ne pripada osim ono što on uradio. Tako da je osnova da će svako odgovarati za sebe. I što je on uradio, to će ponijeti u kabur i sa tim će susjeti svoga gospodara. Pa onda Allah subhanahu wa ta'ala o narodima koji su živjeli prije nas kaže: "Tilke ummetun kad halet, leha ma kesebet, wa lakum ma kesebtum, wa la tus'aluna amma kanu ya'malun." To je narod koji je bio i prošao, pusti. Otišli su, umrli su, vama pripada ono što ste vi uradili, a njima pripada ono što su oni uradili i vi nećete biti pitani što su oni radili. Tako da je temelj i osnova da Allah subhanahu wa ta'ala pita čovjeka za ono što je on uradio. To je osnova. E sada došli su u tekstovima Kur'ana i sunneta Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, došla su određena djela da koriste čovjeku i nakon njegove smrti. Da koriste neka djela i nakon njegove smrti. Jedno od tih djela jeste hadž. Da čovjek za svoga babu, za svoju majku, brata ili tome slično, obavi hađ. I da se vam od tog hađa pokloni za dušu svoga babi. S tim da je uslov da u toj situaciji čovjek prvo za sebe hađ obavi, jer kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo čovjeka na mikatu da kaže lebejk Allahumme an šubrume, odazivam ti se Allahu za Šubrumu, ime čovjeka Šubrume, kaže ko je to? Pa je ovaj čovjek rekao, to je moj brat, ili tome slično. Pa je rekao Allah poslanik sam hođa nefsik, thumme hođa an Šubrume. Prvo obavi hađ za sebe, pa onda obavi hađ za tog i tog. Svatate. Tako da nema zapreke, dozvoljeno je, propisano je, utemeljeno je da čovjek obavi hađ za sebe, pa onda da obavi hađ za nekoga drugoga, ili da pošalje bedala, neko ko će zamijeniti i na takav način obaviti hađ za njegovu babu ili majku. Druga stvar, drugo djelo koje dolazi jeste umra. Jeste umra. Na isti takav način kako smo spomenuli, imate također dova. Da stiže, da čovjek ima koristi od dove, da čovjek moli Allah subhanahu wa ta'ala za umrloga, da mu olakša patnju, recimo ako je u kaburu, ili da mu oprosti grijehe i tome slično. Vol veledu sadeha jedu lehu, kao što je došlo na hadisu poslanika za selem, i njegovo dijete koje ostane iza njega, koji moli za njega. Također, sadekatun džarije, podrazumijeva se trajna sadaka, da čovjek ostavi nešto kao vakuf muslimanima, gdje će imati koristi muslimani od toga i naravno koristeći se tim vakufom muslimani imaće i on sevap za to. I još da spomenimo post gdje kažu islamski učenjaci da inša Allah utjela post može biti za umrlu osobu koja je bila recimo dužna da posti a nije postila, da je imala možda neki broj propuštenih dana, jer kada je došla žena Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i pitala ga za majku koja joj je umrla, a na njoj je bila dužnost da isposti zavjetni post, poslanik sallallahu alejhi ve sellem joj je to onaj dobrio i kaže Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: "Men mata alejhi saumun sami anhu veliju." Ko bude umro, a bio dužan da posti, postit će za njega njegovi nasljednici. Kažu učenjaci ovdje u većini slučajeva nasljednici, poslanik spomenuo, što podrazumijeva sina ili čerku
ali nema zapreke, brat za brata, Amidža recimo, ili bratić za Amidžu, i to misliš, neko od rodbine, nema zapreke da posti za nekoga koji je umro, a nije postio neki broj dana. Svatate. Ta djela su došla u tekstovima Kur'ana i sunneta Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da koriste čovjeku nakon njegove smrti. Sada, islamski učenjaci na osnovu ovih dokaza raspravljaju šta je sa drugim ibadetima. Da li možemo neke druge ibadete uraditi pa da poklonimo selam svojim umrlima? Što se tiče ibadeta koji su striktno vezani za čovjekovo tijelo, kao što je namaz, ne možeš klanjati, šta? Za svoga babu koji nije možda klanjao, razumite? Ali što se tiče nekih ibadeta koji su vezani za materiju, za materijalno, ili imaju u sebi materijalnog i tjelesnog, e tu postoji razilaženje i rasprave među islamskim učenjacima. E to je ta mesela koju ste vi čuli, da li je dozvoljeno učiti Kur'an umrlome, učiti Kur'an za umrloga, da ja proučim nešto iz Kur'ana i da selam svome umrlom ja poklonim. Jel razumijete? Tu većina islamskih učenjaka dozvoljava i kaže, dozvoljeno je da ja poklonim selam od učenja Kur'ana za svoga umrloga, jer nema razlike po pitanju da poklonim Kur'an, sevap koji sam ja zaradio za učenje Kur'ana, i što se tiče dobe, kako mogu puta Allahu dobu da kažem, gospodaru oprosti mome babi, gospodaru uvedi moga babu u džennet, smiluj se moje majici, tome slično, nema zapreke da proučim nešto iz Kur'ana i da taj sevap, ja šta kažem, gospodaru sevap koji sam ja zaradio, što sam proučio taj dio Kur'ana, ja poklanjam svome babi ili majci. Razumijete li sada? I to je Allah najbolje zna ispravno mišljenje. Mada ima učenjaka koji kažu da ne može to i da tu postoji razlika između dove i učenja Kur'ana, ali inša Allah da može. Ono što su učenjaci pokudili i zabranili jeste iznajmljivanje čovjeka. Svatate li? Iznajmljivanje čovjeka da ti kažeš, e slušaj, evo tebi 50 maraka ili evo ti 100 maraka, pa prouči mome babi hatmu, ili prouči ovu ili onu suru, to je novotarija, to je ono što nije bilo poznato među prvim generacijama muslimana, za razliku od poklanjanja sevaba koji ti proučiš, gdje većina islamskih učenjaka stoji na stanovištu da je dozvoljeno. Svatate? Jeste. E to je to. Tako da kažemo, na takav neki način čovjek može koristiti svoje umrlome, imaš 10 maraka sadaku, 10 eura pokloniš, daš sadaku siromahu, zanijetiš, ovo je za moga babu. I tvoj babo ima se babo otaka, razumijete li? Daš za džamiju, na primjer, daš je tijemu, daš udovici, ženi koja ostala bez muža. Novac na bilo koji način, ti dobrovoljne svrhe, dobrotvorne svrhe, što je hajr, se babo otoga možeš pokloniti za svoga umrloga, a Allah najbolje zna. Zovete žene, što Što je važno da ovaj propis isto za osobe, recimo, konkretno, sad smo se mi radi promijenili, vratili se u vjeru, ali roditelji su bili veliki džajli, nikad namaza, nikad Allah, oni na sređu ne ispali. Znači, nikakvi muslimani možda ne. Važi li je, će li olakšati imat, znači, kabulsko iskušenje i hoće li pomoći, znači, ovo mi, znači, ako budemo ispunjavali. Meni lično, srce, našto se smiruje, da ljudi koji su pogotovo umrli u vremenu neznanja, u vremenu komunizma, pazite dobro, gdje su ljudi udaljavani od Allahove subhanu wa ta'ala vjere, a nisu dolazili sa jasnim dijelima kufra poput toga da su mrzili islam, razumijete li? Nisu vrijeđali Allaha, nisu vrijeđali poslanika svoje srce, nisu otvoreni kuf, Allahu dželešanu, šta? Činili. Nego su možda još iz druge strane izgovarali la ilaha illallah. Jel, razumijete? Nisu se otvoreno deklarisali da su oni komunisti. Jel, razumijete? Da su oni rekli, mi smo komunisti, mi smo ateisti, mi ne vjerujemo u Allah i tome slično. Ljudi koji su na takav neki način živjeli i umrli,
zaista onaj Allah najbolje zna, ne možemo tek tako lahko reći da su preselili kao nevjernici. Jer, zamislite, braćo, kada dođe, profesor ispriča vam priču iz Bugarske. Čovjek koga je susreo, pita ga kako se zoveš, kaže Muhammed. Pa znaš ko je Muhammed? Kaže, ne znam. Nikad nije čuo da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem posljednji poslanik. Jeste. Pa znaš koji si vjeri? Kaže, pričao mi je babo da sam musliman. Ne znaš šta je musliman. Pazite. U Bugarskoj, kada tada sam rekao, tada sam rekao subhanallah, možda bude korisno takvim ljudima, kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Ono što je rekao poslanik, bude rekao la ilaha illallah u džennetu. Jer zaista znači totalna asimilacija muslimana, totalno porobljavanje, pazite, ubijanje u njima vjeri. Zato kažemo, teško je u tom nekom smislu sada da toliki broj muslimana istjeramo iz okrilja Allahu subhanahu wa ta'ala milosti, mi to nemamo pravo na takav način. Razumiješ me, reče Efendi? Osim Allahume da čovjek, ko što se desilo, baš iz Mostara, zove me čovjek, pita Amidža mu, se deklarisao kao komunista, još je poručio da mu se ne klanja dženaza i da mu dođu još oni. Šta ima? Tako nije dozvoljeno, braću, u taj kufr mi ne sumnjamo. Jel, razumijete? Znači, ti si sam opredijelio, ti si sam poručio, neće da se klanja dženaza. Ti si sam rekao da te ukopaju u odijelu, da se ne gasuliš. Ti si sam sebi izbacio iz Islama. Takvom, za takvo kaže imamo, braću i sestre, nije dozvoljeno da se moli Allah subhanahu wa ta'ala za njegov prst. وَلَا تُسَلُّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِهِ. Nemoj nikome od njih klanjati na dženazu, kaže Allah subhanahu wa ta'ala. I nemoj da dođeš pokraj kabura i da moliš Allah za njega. Ovaj kuranski ajat je objavljen povodom munafika Abdullah ibn Ubay ibn Salula. Razumite? E sada, kako se Allahova vjera širi, kako se uspostavlja argumenti, kako se širi znanje, sada tek nastaje problem i tim ljudima koji su upoznani sa Allahom vjerom, razumijete, braću? Jer Allah neće kazniti narod dok šta? Dok mu ne bude poslao poslanika. Kad se već počne širiti Allahova vjera, kad je dostupna literatura, kad su dostupna predavanja, kad onaj imami mogu otvoreno pozivati u islam i tome slično, sigurno da sada se tu proširuje, šta? Proširuje se onaj i da uspostavljaju se argumenti nad ljudima. Na kraju krajeva njihova stvar ostaje bio prepuštena šta? Allahu subhanahu wa ta'ala. I kažem, za to bi vezano pitanje proglašavanje čovjeka muslimana, razumiješ, nevjernikom, jer za nevjernika ako bi rekao da nije dozvoljeno da moliš Allahu subhanahu wa ta'ala, onda bi ga na takav način morali izbaciti iz Islama pa da kaže da nije dozvoljeno. Razumiješ? Ovo ja sam više mislio da će to njima koristiti, ne, obzirom su ljudi. Iako su mnogi znali, pričalo se, govorilo se, čuli su Ezan, čuli su razne pozive, imali u komšilu po neko koje je, ili nana je bila muslimanka, ali jednostavno bio je lijen. I umro je jednostavno na onom na čemu je bio. I sada, naravno, onaj, čovjek treba raditi sada na Allaha i oprosti. Vraća se na pitanje je li da je čovjek bio vjernik ili nevjernik. Smatraš li da ti vjernik ili nevjernik? Ja, Allah najbolje zna, naravno, onaj, rekli smo, znači, onaj, ne smiješ nikoga, nikome, otvoreno, ako se ne izjasni, dakle, da je kafir, rečemo bilo šta, i smatrati ga drugačije osim takvim. Prema tome, nego meni samo više interesovao da li ima dokaza da će takvoj osobi koristiti dakle, ti ibadeti koji radimo, kao što je ovaj hadž i... Ako kažemo da je musliman, da je smatrao se, svakako da će koristiti. Svakako da će koristiti. Svakako. Evo pitanje. Kad se govori na ovu temu, pomenuli ste i kabor, je li dozvoljeno na kaboru učiti Kur'an? Da li je dozvoljeno na kaboru učiti Kur'an? Na kaboru, braći i sestre, nije dozvoljeno učiti Kur'an. Ono što je došlo u hadithu od Uthmana ibn Affana radijallahu ta'ala anhu, da bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, iza faragha,
عن دفن الميت قام على قبره فقال استغفروا لأخيكم واسألوا له التثبيت فإنه الآن يسأل. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem završio sa klanjanjem sa dženazom, kada bi se ukopao mejit, stao bi poslanik pokraj kabura, stao bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokraj kabura i rekao bi: "Istagfiru li ahikum", tražite od Allaha subhanahu wa ta'ala oprost za vašeg brata. Vas'alu lahu, tražite od Allaha da ga učvrsti, jer on sad biva pitan. Znači, sunnet je da čovjek nakon zakopavanja mejita zadrži se, kao što je došla predaja od Amra ibn Asa radijallahu ta'ala anhu, da se zadrži tu otprilike koliko traje onaj, da se jedna deva zakolje i oguli i podijeli, da se ljudi zadrže oko kabura, da dignu ruke, da se okrenu prema kibli i da moli Allah subhanahu ta'ala da kažu: gospodaru, oprosti mu, Allahu, učvrsti ga sada jer on biva pitan. A učenje Kur'ana na kaburu, oko kabura, ne. To je nešto što nije bilo poznato u prvim generacijama muslimana. A šta hođa uči im posle kad dženaze svi odju, a on ostane sam pored kabura? Da li ti je? Uči hođa često puta, bar uče suru Tebareke. Što se tiče suri Tebareke, što se tiče sure Tebareke, došao je hadis Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem: "Ja'rifu fil Qur'ani suratan 30 aya. Ma zalat bi sahibiha hatta najjathu min 'adhab al-qabr." Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ja znam jednu suru u Kur'anu koja ima 30 ajeta. A otvorite Kur'an pa ćete vidjeti koliko od sure Tebareke ima ajeta." Je siguran? Ora 29 da ne piše. To je dokaz da bismillah spada šta? Uajt. Uajt ili nam spada. U Kur'anu stoji 30, ja jedan sada šta se kucao. Koliko stoji? Neki dan sam je baš učio. Aha. 30 je bio stoji. Šta? 30 daje. Piši 30 daje. Hajde reći da Fendi ustane pa ako ti je problem, pa vidi. Ne, on miro, ti stari halal reša. Evo, neko će. Halal. 29, daj da vidimo baš. Ili 29? Da, 29. Ne, možda je rešat u pravu, ako bude u pravu, pa ne. Allah, valim. Sad sam ja u dožem. A? Zato što sam onavučio. Ja mislim da se u pravu rešat. Ne znam če hoće da pitaju nešto, nek napišu na papir, nek pošle na pitanje. Pošto? Kurido. Koliko? Čekaj samo, ajte i dalje. Maš ti kombi? Tvoje kombi. To učne brzine, to bar... Crveni. Vas nam začalo. Koji ti opet? Šaraj. Šaraj. Prezadnji džuz, znam. Šaraj. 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 262. Ajde se koristi, ako možda nije glasično predavanje. Ja mogu ti kako da budem bolje ići sa više. Ima li rečenje? 56. Koliko? 56. Pravo si, kažem. Ne, uopće, vidite. To je dokaz, braćo i sestre. Da, bismillah ne spada u šta? U suru. Bismillah? Ne. Bismillah je ajet, ali ne spada u sure. To je dokaz. Razumiješ li? Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: znam u Kur'anu suru koja ima 30 ajeta. I sura Tebarek ima 30 ajeta. Jel, razumijete? Sura Tebarek ima 30 ajeta. Jer da spada bismillah u suru i da spadaju bismillah u drugim surama, u sure, bilo bi tu 31 ajet. Pa nigdje i ne piše da je ajet, ono mislim da stoji... Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: znam u Kur'anu 30, suru 30 ajeta. To je jedna naša, Fendija, od mnogobrojne, znači, dokaza koji ide u prilog tvrdnji islamski učenjaka, komentatora Kur'ana, da bismillah je zaseban ajet koji je došao da se razgraniči završetak i početak sljedećih sura. I to je ispravan stav, jer postoji razilaženje da li je
dio sure ili nije dio sure. Zaprotam. E kaže Allah poslanik sallam, znamo Kur'anu, znači suru 30 ajeta, neprestano će biti sa onim koji bude učio dok ga ne bude spasila od kaburskog azaba. Razumije? Tađe. E na osnovu toga, ljudi, neki su pogrešno shvatili. Pa uče suru Tebarake pokraj kaburova. Ovo nije dokaz da se uči ta sura pokraj kabura. Ovaj hadis je dokaz. Da čovjek svaki, prvo, prije svega, treba što god može više da uči šta? Suru Tebarake. I ako je mogućnosti, da ne uči na pamet. I ako Bog da onaj ko se bude družio i učio suru Tebarake, spasit će ga od kaburskog azaba. Druga stvar, kažu islamski učenjaci. I šejh Šenkiti Muhammed, Muhtar Šenkiti, kad govori o ovome meseli, kaže iz ovog hadisa može se uzeti argument onima koji uče Kur'an, suru Tebareke, prilikom izlaska duši iz čovjeka. Jel razumijete? Jer imate hadis oko kojeg postoji razilaženje po pitanju sure Jasin, da se uči umrlima, podrazumijeva se na samrtnom postelju. Braći i sestre, razumijete? Pa kažu jedan dio islamskih učenjaka, propisano je da se uči sura Jasin kad je čovjek na samrtnoj postelji, u smrtnoj agoniji, i da mu se uči koja sura? Sura Tebareke. Sura Tebareke. I da ti dođe sutra neki čovjek i kaže, ja hoću da učim čovjek koji je na samrtnoj postelji. Počne mu izlaz duše. Da hoće da uči suru Jasin ili da hoće da uči suru Tebareke, nemoj, brate, da kažeš novotarija. Jer imaju ljudi argument sa ovog aspekta, shvatate li? Imaju ljudi argumenti, ima učenjaka dosta koji su rekli i kazali da čak to može olakšati ako Bog sa Allahom dozvolom, a izlazak duše i tako dalje. Da se čovjekovo srce smiruje sa učenjem Kur'ana. Zato nemoj požuriti da kažeš novotarija. Ako ne vidiš učenje sure Jasin umrlome koji je na samrtnoj postelji, ili ne vidiš učenje sure Tebareke, u redu, nemoj učiti. Jer ima učenjaka koji kažu ovaj hadis nije argument. Svatate li? Ali da neko vidi to, nemoj da mu proturječiš. Jel, razumijete? I od toga, kažemo, nema zapreke da pozoveš nekoga i u tim nekim trenucima teškim, onaj da se uči čovjeku koji je bolestan, bilo sura Jasin ili sura Tebarake. A sada, da dođemo i da učimo na kaburu, da tumačimo ovaj hadis da će mu ta sura pomoći, da će ga spasiti od kaburskog azaba, ne. To niko nije od prvih generacija muslimana onaj tako shvatao, razumijete li? E to je ono što, kažem, negdje ćete vidjeti možda da neko ostane i stane pokraj kabura i uči nešto. Uči suru Tebareke. Na osnovu hadisa. Međutim, nema, to nije razumijevanje tako hadisa. Allah ne bude zna. Dobro, uči još neki stvari še reći onaj. Dobro, talki Bio sam ti vodan, ali ne sam što je opustio.